Edgarul Edan. Postupak kad čujemo ezan. Jekulu mislema jekulul mueddinu illa fi hajja ala salati wa hajja ala falah fe jekulu la havla wa la kuvvete illa billah. Ponavlja se za mujezinom osim kod riječi hajja ala salah, dođite na namaz, i hajja ala falah, dođite na spas. Posle kojih se uči la havla wa la kuvvete illa billah. Nema pomoći niti moći osim Allahove pomoći i moći. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Jekul, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Jekulu dhalike uqba tešehudil muaddin. Izgovara se, ja svjedočim da nema Boga osim Allaha, jedinog koji druga nema, te svjedočim da je Muhammed rob njegov i poslanik njegov. Zadovoljan sam da je moj gospodar Allah, da je moj poslanik Muhammed, da je moja vjera Islam. Ove riječi izgovaraju se nakon što mujezin prouči ašhadu en la ilaha illa Allah wa ašhadu enne Muhammeden Rasulullah. Yusalli ala nabiji sallallahu alaihi wa sallama ba'da faragihi min iđabeti il muaddin. Izgovoriti salavat na poslanika sallallahu alaihi wa sallam nakon što se prouči prva dova neposredno poslije ezana. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. الله موي gospodaru ove cjelovite molbe i namaza koji se upravo uspostavlja, podari Muhammedu veliki stepen u džennetu i svako dobro. Uzdigni ga na uzvišeno mjesto koje si mu obećao. Jed'u li nefsihi bejne l'adhani wal iqameti, fa inna d'u'a'a hina idin la jerud. Za sebe se moli Allahu između ezana i ikameta, jer tada se dova ne odbija.